U principu nastavio se kontinuitet nabavke autobusa i da kažem što mi je vrlo drago i nadam se da se neće stati na ovome. Pozitivna je stvar što se opet zbog unifikacije kompletnog voznog parka prijavio isti proizvođač. Ono što smo rekli prvi put jeste da su performanse autobusa u skladu sa tenderskom dokumentacijom, a koje garantuju kvalitet same usluge kad je u pitanju i vučna karakteristika sa druge strane i bezbjednosne karakteristike. Naglašavam opet da je motor od renomiranog proizvođača Kaminca kad je u pitanju prenosnih snage da se radi o automatskom Vojtovom mjenjaču. Dvije komponente koje su značajne, da kažem, i za Vuču, a sa druge strane, posebno kad je u pitanju prenos snage, što je karakteristika gradske sredine, i daju nam na sigurnosti samog funkcionisanja autobusa. Ono što smo mogli da primijetimo iz ovog prethodnog dijela eksploatacije autobusa, da su se pokazali vrlo pouzdano, da je bilo nekih sitnih očekivanih, da kažem, dječjih bolesti od samog uhodavanja sistema i da je to u fazi otklanjanja i moram da vam kažem da je to jedna dobra činjenica jer na osnovu tih eksperimentalnih, ajde kažem, analiza došlo se do zaključka šta treba ponešto kod sistema nekih dograditi i izmijeniti. Tako da u suštini kompletan jedan utisak gledajući na rokove, isporuku, na cijenu, na sam kvalitet da je ovo jedan optimalan sistem i suštinski u startu da smo bili u situaciji da nešto biramo usklađeno sa svim parametrima, možda ne bi imali priliku kao što nas je splet okolnosti doveo do ovakve realizacije kompletne nabavke.